Praznik Sveti Trifun tradicionalno se slavi u svim selima na teritoriji gradske opštine Pantelej. Ove godine centralno obeležavanje će biti u selu Gornja Vrežina. Gradska opština Pantelej u saradnji sa seoskim mesnim zajednicama tradicionalno proslavlja Zarezoju ili ti Sveti Trifun na svojoj teritoriji. Znate da imamo 12 sela na teritoriji naše opštine, da smo mi voćarsko-vinogradarski kraj i ove godine u skladu sa tim Sveti Trifun se slavi u selu Gornja Vrežina. Mi smo kao gradska opština u saradnji sa brojnim suorganizatorima, nevladnim organizacijama pripremili poklone za naše domaćine, za naše poljoprivredne proizvođače. To je uglavnom neka poljoprivredna mehanizacija, hemijski preparati kao i brojne sadnice za naše, da kažem, poljoprivredne proizvođače sa teritorije naše opštine. Veliki broj poljoprivrednih proizvođača će sutra biti u Gornjoj Vrežini, počinje se tradicionalnim orezivanjem vinograda, uz osvećenje naravno i svečanu liturgiju u samom vinogradu. Inače, Sveti Trifun je jedan od Hristovih velikomučenika koji je postradao za hrišćansku veru. Srpska pravoslavna crkva Svetog Trifuna obeležava 14. februara po novom, odnosno 1. februara po starom kalendaru. Proslavlja se kao dan ljubavi i vina.